Fudbaleri Vojvodine plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije pobedom Javor Matisa u Ivanjici posle boljeg izvođenja penala. Prethodno su domaći poveli golom o Biore Odite u 59. minutu, a izjednačio je Miljan Vukadinović u 82. da bi Novosađani bili bolji u penalima sa 4-1. U drugoj utakmici osmine finala Kupa, koja je odigrana juče, Novi Pazar savladao je Bačku Palanku sa 2-0.